U zaostaloj utekmici 16. kola Superlige Srbije odbojkaši Spartaka sinoć su izgubili u Nišu od istoimenog domaćina sa 3:1. Iako su prvi set Subotičani rešili u svoju korist sa 25:23, borbeni domaćini u drugoj deonici poentirali su sa istovetnim rezultatom da bi u trećem i četvrtom setu profitirali sa 25:20, odnosno sa 25:19 i tako su se, zahvaljujući ovom trijumfu, po broju pobjeda izjednačili sa Novosadskom Vojvodinom, koja ima 2 boda prednosti i za sada ostaje lider na tabeli. Najefikasniji igrač među izabranicima trenera Igora Žakića protiv Nišlija bio je kapiten Nemanja Jungić, koji je upisao 15 poena, a u posljednjem kolu regularnog dela šampionata, koje je na programu u petak, petoplasirano odbojkaše Spartak očekuje derbi kola u Beogradu protiv za jedno mesto bolje rangiranog Partizana. Dok prvotimce fudbalskog kluba Spartak predstojećeg vikenda očekuje start prolećnog dela prvenstva u Superligi Srbije, sve mlađe selekcije Plavih golubova na gradskom stadionu punom parom pripremaju se za nove takmičarske obaveze. Trka za bodove u Ligi Srbije za kadete i omladince zvanično će startovati 7. marta, kada će obe mlađe selekcije subotičkog superligaša biti gosti beogradskog Partizana, a baš od ove dve postave fudbalskog kluba Spartak, pored stručnog usavršavanja, očekuju se i ozbiljni takmičarski rezultati u okviru najatraktivnije i najnapetije državne lige. Tu imate, pored onog razvojnog treninga i razvojnih utakmica, kako bi ih nazvali u školi fudbala, i taj jedan takmičarski duh, i tu je ta jedna napetost, jedan naboj koji daje jednu seniorsku komponentu omladinskoj školi. Dok ove malo mlađe selekcije od kadetske imaju da li Ligu Vojvodine ili područnu, pa se kvalificiraju za Ligu Vojvodine, tu se stvarno onda više bazira stvarno na razvoj, kako, ne samo na razvojni trening, nego i na razvojne utakmice. Škola fudbalskog kluba Spartak već godinama unazad spada u red najbolje organizovanih fudbalskih škola u zemlji. Njene temelje postavio je sadašnji direktor Ivica Francišković, a za stručnu nadogradnju po svetski poznatom i priznatom Ajaksovom modelu u proteklih godinu dana zadužen je iskusni glavni trener Nebojša Vučković, koji je posljednjih 11 godina proveo u PSV Eindhovenu, gdje je i došao do pro licence za obuku trenerskih i igračkih kadrova. Cilj priče je da istekom ove tekuće kalendarske godine, znači ne možemo gledati kroz sezonu, nego kroz tekuće kalendarske godine, se uspostavi model na koji način najtalentiraniji igrači iz škole direktno budu priključeni 23 igrača Spartaka. U sedištu Međunarodne teniske federacije ITF u Londonu danas je održan žreb za predstojeće play-off susrete za plasman u kvalifikacije svetske grupe Fed Cupa 2021. godine. Fed Cup selekcije Srbije, koja je protekle nedjelje na takmičenju prve grupe Evroafričke zone u Luksemburgu izborila plasman u aprilski play-off, koji će se odigrati 17. i 18. aprila, za protivnika je dobila tim Kanade, a naša zemlja biće domaćin, pošto su se ove dve reprezentacije posljednji put sastale 2014. godine u Montrealu.